26. godišnjicu MUP-a Srpske ponosno su stajali u stroju svečani vod policije, specijalci, pripadnici jedinice za podršku, kadeti policijske akademije, dok je komandant svečanog voda predao raport predsjedniku Republike. Visoke zvanice, predsjednik, premijerka, ministri, poslanici, predstavnici zajedničkih institucija okupili su se u Centru za obuku u Zalužanima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je poručio da građani mogu imati povjerenje u policiju Srpske koja se brine za bezbjednost, stabilnost i ustavni poredak Srpske, navodeći da je važno što je odbijena ranija reforma policije koju je nametnuo međunarodni faktor. Nažalost, policijske strukture formirane na nivou bezbednosti strukture na nivou Bosne i Hercegovine koje su formirane mimo Ustava i mimo Dejtonskog sporazuma, rade protiv Republike Srpske i na putu su da budu neprijateljske Republici Srpskoj, imajući u vidu operativne aktivnosti, recimo obaveštajne službe koja u posljednje vrijeme isključivo radi na urušavanju Republike Srpske i sve svoje kapacitete usmjerila upravo ka tom cilju. Dakle, današnji dan je važan iz niza razloga. Dakle, ne samo kao formiranje policije Republike Srpske, nego i dan u kome je narod Srbije ovde na prostoru današnje Republike Srpske rekli da žele slobodu i da žele državu. Upravo zato je obuka i opremanje policije neophodna, slaže se i ministar unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač, koji je rekao da će i u narednom periodu raditi na izgradnji i rekonstrukciji centra koji će biti savremen i jedinstven u regionu, a policija će ovome centru biti obučavana po najsavremenijim standardima. Jer hoćemo da bezbjednost u Republici Srpskoj da dignemo na najveći nivo, da ova republika bude bezbjedna u svakom pogledu, da ovdje naši građani mogu da žive u miru i sa svim drugim narodima i sa svim onim građanima i turistima koji dolaze u Republiku Srpsku da se osjećaju bezbjedno, a to je način obučavanja policije i prisutnost policije na našim ulicama, u našim gradovima koja garantuje bezbjednost svim našim građanima. Ovo je samo jedno od ulaganja u nizu, rekla je premijerka Željka Cvijanović, navodeći da su u prethodnom periodu značajna sredstva uložena u nabavku opreme, naoružanja, vozila, te za sanaciju i rekonstrukciju policijskih objekata širom Srpske. Ako postoji neka institucija koja nosi snažno obilježje Republike, to jeste dakle naš MUP. Isto tako, ono što me raduje jeste da u svim anketama koje se provode čitav niz godina, dakle MUP Republike Srpske je jedna od institucija koju uživa najveće poštovanje i povjerenje naših građana. I upravo to je razlog zbog čega se u opštim atacima na institucije Republike Srpske i MUP Republike Srpske našao među onima prema kojima se atakuje i koji se nastoje osporiti. Svečanosti povodom Dana policije prisustvovali su brojni gosti, među kojima i pripadnici MUP-a Srbije. Ministar Nebojša Stefanović pohvalio se dobrom saradnjom MUP-a Srpske i Srbije. Važno je da i građani Republike Srpske znaju da mogu da se oslone na svoju policiju, da se oslone na ljude koji rade, kao što to kažem i u Srbiji, jedan od najtežih poslova koji postoje i da mogu da računaju na jedinice koje su dobro opremljene i dobro obučene i koje ulivaju sigurnost, koje su garant mira i stabilnosti. Na svečanosti povodom Dana policije uručena su i brojna priznanja. Zlatni znak policije uručen je Upravi za organizovani i teški kriminalitet i timu ronilaca u specijalizovanom timu specijalne antiterorističke policije. Priređen je i tehničko-taktički zbor MUP-a. Prethodno je ispred zgrade MUP-a služen parastus i položeni su vijenci na spomen obilježje za 782 poginula pripadnika MUP-a u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu.